44. Međunarodni sajam turizma i 18. Međunarodni sajam hotelsko-ugostiteljske opreme Horeka oprema. Po sloganom, kad je odmor, nije teško. Na Beogradskom sajmu će od 23. do 26. februara 2023. godine biti održana tradicionalna turistička smotra celog regiona jugoistočne Evrope i drugih delova sveta. 44. Međunarodni sajam turizma i 18. Međunarodni sajam hotelsko-ugostiteljske opreme Horeka oprema. Zemlja partner sajma turizma 2023. godine je Narodna Republika Kina, sa kojom Srbija ima izvanredne partnerske odnose u privredi, kulturi i drugim oblastima. Ovogodišnji sajam biće prilika da se s pomoć i veliku podršku Ministarstva za turizam i omladinu Republike Srbije unapredi turistička razmena da se domaći turisti upoznaju sa mogućnostima da posete zemlju bogate istorije i nasleđa, ali da se kineski turisti vrate na prvo mesto kada su pitanju dolasci stranih gostiju u Srbiju. Kao poseban događaj na sajmu turizma planiran je B2B susret sa predstavnicima iz Kine u koordinaciji sa Privrednom komorom Srbije. Posetioce sajma i ove godine u halama 1, 1A i 4 Beogradskog sajma očekuje veliki broj popularnih svetskih destinacija sa sve raznovrsnijom turističkom ponudom, autentičnim smeštenim kapacitetima, prilagođenim savremenim turistima. Tradicionalno na sajmu će učestvovati najznačajnije turističke agencije, udruženja i organizacije, hoteli, turistički centri, transportne kompanije i međunarodni tur operatori. Destinacije omiljene kod domaćih turista bit će tu i ove godine. Turska, Grčka, Crna Gora, Tunis, Bugarska, Slovenija, Bosna i Hercegovina, Hrvatska, Kipar, Severna Makedonija. Velika nam je čast što će ove godine zemlja partner sajma turizma biti Narodna Republika Kina. To je zaista velika čast i Kina kao jedna velika država sa svojom ponudom turističkom će se pojaviti na sajmu i naravno znamo da su kineski turisti jedni od najvećih u svetu i ono što je interesantno to je da će posetioci moći da uživaju u svim čarima kineskog štanda gde će biti prikazana i njihova kultura, običaji i turistička ponuda. Premijerno će se ove godine na sajmu turizma predstaviti Alžir, Burundi, Kamerun, Obala Slonovače, Gabon, Ekvatorijalna Gvineja i Namibija. Mislim da će ponuda tih nekih dalekih destinacija koje će biti interesantne za naše posetioce biti pravi hit na ovom Beogradskom sajmu. Takođe moram da kažem da se ove godine prvi put pojavljuje Alžir sa velikim štandom. Takođe tu će biti i Tunis. Trenutno je prijavljeno više od 400 izlagača i ovaj sajam će biti jedan od najboljih u poslednjih 10 godina. Preko 35 direktnih pojavljivanja država će biti na Beogradskom sajmu turizma, zajedno sa izlagačima iz ostalih zemalja bit će 41 zemlja prisutna na Beogradskom sajmu. Ono što je interesantno ove godine to je da po prvi put se neke države koje se nalaze na afričkom kontinentu sa ponudom egzotičnih putovanja pojavljuju na Beogradskom sajmu, tako da će to biti malo iznenađenje za sve posetioce. Takođe moram da najavim da će sve zemlje regiona se pojaviti na Beogradskom sajmu i interesante destinacije za ovo tržište. Moram da pomenem da će to biti veliki štand Turske, veliki štand Grčke, Bugarske, Crne Gore, Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine. Mislim da će ovaj Beogradski sajam biti zaista nešto najbolje što je prikazano na ovim prostorima i potvrda da je Beogradski sajam turizma lider u jugoistočnoj Evropi u organizaciji sajamskog delatnosti. Tako da želim da pozovem sve koji su zainteresovani da aktivno provedu svoj godišnji odmor, dođu i da uživaju u Beogradskom sajmu i u popustima koje on nudi. Srbija će svoje turističke adute predstaviti u hali 4 Beogradskog sajma kroz autentične nastupe Turističke organizacije Srbije, Turističke organizacije Beograda, kao i učešće mnogobrojnih lokalnih i regionalnih turističkih organizacija iz svih delova Srbije. One koji odmor planiraju da provedu u Srbiji obradovat će bogata ponuda koju predstavlja Turistička organizacija Srbije, a listi mesta koje se ne smeju zaobići naći će se brojni gradovi i banje. Mirise i ukuse,
dočaraće gastronomskim specialitetima. Srbiju koju obrzava puls brojnim destinacijama za avanturiste, dok će talasima Dunava pozvati sve turiste na plovidbu od Vojvodine do Golupca. Iako je najveći deo organizacije priprema sajma u završnoj fazi, još uvek nije kasno da izlagači prijave učešće, a poslovni posetioci uključuje u B2B poslovni program i prijavom i presajamskom komunikacijom među učesnicima unapred organizuju svoje poslovne susrete i povežu se sa poslovnim partnerima. Ovaj veliki sajamski događaj namenjen je profesionalcima iz svih sektora turističko-ugostiteljske privrede, kao i do sada. Paralelno sa sajam turizma na Beogradskom sajmu će se odvijati i 18. međunarodni sajam hotelsko-ugostiteljske opreme Horeka oprema, koji će prikazati najsavremeniju opremu za hotelske i ugostiteljske objekte. 18. međunarodni sajam hotelsko-ugostiteljske opreme Horeka oprema deo je velike i uspešne manifestacije koje objedinjuje i promoviše sve grane turističko-ugostiteljske privrede. Sajam turizma u sajam Horeka oprema prilika je za susrete poslovnih ljudi u turističkom, hotelskom i ugostiteljskom biznisu. Za posetioce mogućnost za ekskluzivne sajamske pogodnosti, za putovanja prema različitim afinitetima, porodična putovanja, daleke egzotične destinacije, putovanja za mlade, city break, odmor i oporavak u banjama, spa vikendi na planinama, eko i aktivni turizam, kongresna dešavanja. Celodnevna dešavanja, prezentacije, promocije, degustacije, specialiteta i ukusa sa svih meridijana, uzdruženja i nezaboravne susrete, razlog su zašto posetioci vole i iščekuju ovaj nezamenljiv i vanserijski događaj.